Poštovani gledalci, hvala vam što ste došli u ovolikom broju. U današnjoj prijateljskoj fudbalskoj utakmici sastaju se domaćin fudbalski klub Hajduk Junior i umetnička fudbalska reprezentacija Srbije. Broj 21 Jovović Milan, broj 7 Vujović Filip, broj 9 Vujović Vladan, broj 2 Janjić Milan, broj 4 Draganić Dejan, broj 22 Rakoča Nikola Glišić, broj 23 Branislav Lalić, broj 1 Marko Gizdavić, broj 13 Luka Tabašević. Dula Danović, 16 metara. Broj 6 Putula Strahinja, broj 13 Marić Nikola, broj 8 Jovanović Ilija, broj 15 Trifunović Radovan i broj 3 Isakov Željko. Gol, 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 1 za reprezentaciju. Purtula i gol, 1-1, Strahinja Purtula. Odličan napad reprezentacije. Purtula. Danojević i 2-1 za Hajduk, Dušan Danojević. Isakov. Jovović, 3-1 za Hajduk, Jovović Milan. Šansa, penal za reprezentaciju. Gol, gol! 3-2 vodi Hajduk, strelac za reprezentaciju Milan Mitrović. Odlično
odličan udarac i odbrana Radmanovića.